Predsjednik Rusije Vladimir Putin razgovarat će u Moskvi sa predsjednikom Azerbejdžana Ilhamom Alijevom, saopšteno iz preslužbe Ruskog Kremlja. U saopštenju se navodi da Putin i Alijev planiraju da između ostalog razgovaraju o sprovođenju sporazuma o Nagorno-Karabahu. Lideri će razmeniti mišljenja o aktuelnim regionalnim pitanjima. Iz Kremlja navode da će se Putin i Alijev usredsrediti na praktične aspekte sprovođenja sporazuma koje su 9. novembra 2020. godine i 11. januara ove godine postigli sa jermenskim premijerom Nikolom Pašinjanom, uključujući i uklanjanje blokade sa ekonomskih i saobraćajnih veza i njihovo razvijanje. Dva predsjednika razmatraće i ključne tačke daljeg jačanja odnosa Rusije i Azerbejdžana sa naglaskom na trgovinu, ulaganje i humanitarnu saradnju.